Predsjednik Skupštine grada Jagodine Dragan Marković Palma i ambasador Palestine Mohamed Naphan po treći put su se sastali kako bi razgovarali o uspostavljanju ekonomske i privredne saradnje dve zemlje. Njegova ekscelencija Mohamed Naphan je veliki prijatelj državi Srbiji i ne da Srbija ima dobru saradnju sa ambasadorom Palestine, mogu slobodno da kažem i da konstatujem da je on jedan od najvećih lobista kada je u pitanju saradnja Srbije i afričko-arapskih država. Ono što je važno za Srbiju, da Srbija plasira svoje proizvode u afričko-arapskim državama i da ta ekonomska saradnja se poveća. Bilo bi nam drago ukoliko bi i Palestina imala nekog zainteresovanog investitora da dođe u Srbiju i da napravi fabriku neku. Sastanku su prisustvovali gradonačelnik Jagodine Ratko Stevanović, načelnik Pomoravskog okruga Gora Milosavljević, kao i vlasnici i direktori fabrika koje uspešno rade u Jagodini. Sekretar Privredne komore Palestine, Nadžedi Fijuri, je izrazio zadovoljstvo što se sastao sa rukovodstvom Jagodine i vodećim privrednicima grada. Oni koriste ovu priliku da vam uputi poziv da njih posetite tamo u Palestini i da i konkretno jedna ideja da se organizuje jedna izložba proizvoda Srbije u Palestini, gde bi privrednici široko upoznali šta Srbija može da proizvodi, šta može da nudi našem tržištu. Nakon sastanka, Dragan Marković Palma i ambasador Palestine su razmenili prigodne poklone, a zatim su gosti iz Palestine obišli fabriku Femen kako bi videli proizvodni asortiman ovog preduzeća.